Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, do 90% populacije bar jednom u životu oseti bol u kičmi i ovaj bol navodi se kao najčešći uzrok izostanka sa posla. Svjetski dan kičmenog stuba obeležen u našem gradu. Organizator je bio klub korektivne gimnastike Korak. Ovaj dan obeležen je akcijom u osnovnoj školi Sonja Marinković. Danas, uz podršku mesne zajednice Prozivka i tim povodom, naš gost danas jeste Ljubomir Stankić ispred kluba korektivne gimnastike Korak. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdravljam vas. Dakle, evo, kao što sam najavila, vi ste organizovali obeležavanje Svetskog dana Kičmenog stuba akcijom u osnovnoj školi Sonja Marinković. Pa hajde prvo da pričamo o tome na koji način je organizovana akcija i sa kojim ciljem? 16. oktober, inače dan kada se, o, o, kada se obeležava dan e, Kečnog stuba, Mi smo ove godine, evo četiri godine uzastopno, e, svaki godine klub obeležava dan Kičmog stuba, a ove godine smo se odlučili na jednu širu akciju, pa smo u saradnji sa gospodinom Otovićem Žarkom, direktorom Sonja Marinković, školi Marinković, i sa za, e, mesnom zajednicom sa gospodinom Medaković i gospodinom Standićem smo e, probali da napravimo jednu širu akciju da ta akcija ne bude nekako ograničena i u nekom prostoru, mada je taj prostor godinama nazad bio trg slobode, centar grada, dakle, ali smo se malo kao izvesli iz centra, s tim što nadam se da je ovo bilo malo kvalitetnije, efektnije u smislu uh, velikog broja učenika, nažalost ne velikog broja roditelja, bez obzira što su bili obavešteni o, o, o akcijama koje se danas događale, o, ali ja se nadam da uh, je bilo efektnije u toliko što je zaista veliki broj nastavnika profesora osnovne škole Stojan Marinković, sa, sa svojim učenicima, pogledali su izložbu fotografija i premjerno su pogledali film Vreme zdravlje koji, koji evo, danas je danas bio premjerno prekazan u našem gradu. Nadam se da će ići dalje. Evo, ja sam iznala podatak, dakle, Svjetske zdravstvene organizacije da 90% populacije, što je zaista strahovita da, da, da. brojka, dakle, a verujem da su svi koji ne zgledaju, a koji su malo Absolutno. stariji, barem nekada osjetili bol u kičmi. Da. Pa jeste, to je, to je definitivno problem. Mi u toj nekoj našoj evoluciji nismo se još uvijek adaptirali na taj bipedalni hod, dvonožni hod, jeli, iz tog nekog kvadripedalnog četvrnožnog hoda, ali... Moram da znači, će u sve to dodati jedan moment koji, se, koji je primaran, koji je vrlo važan u stvari ovaj, kada govorimo o deformitetima i, i problema kičnog stuba, to je i, i genetski ovaj, faktor. E onda idu sve tu drugi, drugi ovaj, momenti ovaj, od gojaznosti, od kada govorimo o školskoj deci, neadekvatne klupe o kojima se već priča godinama, o teškoj torbama o, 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 o kojima se isto priča, o kojima se isto tako zna. Ovaj, neki dan smo mi pitali na temu nekih statističkih podataka, ja sam rekao da sam odustao od statistike, zato što je statistika definitivno tu gde jeste, sa tih 90, 80, 100%, znači plus, minus, dva čoveka ne stvar. Uh, ono što je zabinjavajuće jeste da mi samo konstatujemo i uh, bez pomaka, niti u, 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 neko, u to nekoj maloj, nekoj mikročeliji, odnosno nekoj, nekoj školi, da, da to je, bude jedno odeljenje koje ćemo reći, e, ajde uzmemo to jedno odeljenje, uzor, da uzorkom jedno odeljenje, da napravimo uh, jednu selekciju neke djece koja imaju tu nekih odstupanja od pravilnog držanja tela i da radimo s njima. Pa da šta će deset da godina dana. I da šta će djece s djecom koje ne vežbaju, inače ne vežbaju. Znači njih nismo ugrozili jer oni inače ne vežbaju, a možemo pomoći djeci koja će, koja će da vežbaju. I da kažemo, e, gledajte, imamo stranu A i stranu B, pa pogledajte šta se desilo posle godina dana. E, Kada da će nešto dogoditi u tom kvalitnom smislu, organizacijskog, sistemskog smislu rešavanja ovih problema, ja pokušavam 15 godina da, da doprem do ljudi koji mogu jednim a, a, a potezom nalit pera ili, ili, telefona ili, ili, ili reči da reše puno toga što ja kopam ovde da, da, da bi došao do ovaj, da kažem određene informacije i određene podatke i određene načine što je najvažnije pasiti. Znači šta ako imamo, imamo, imamo stanje i šta sad? Znači moramo raditi, mi moramo da obrazujemo, da obrazujemo ljude koji će raditi, a to su nasnici fizičkog spitanja. To su profesori, to su vaspitači, to su učitelji i tako dalje u fazi obrazovanja. Ono što je problematično i u, samoj, i u samom uh, terminologiji, ne razlikujemo termin kinestiterapije i korektivne gimnastike. Znači, ja se ne bavim kinestiterapijom, ja se bavim korektivnom gimnastikom. Ja sam obrazovan da radim u školi, a ne u bolnici, ne u Belom Matilu, nego i u klompama, nego da radim u patikama, u sportskom i da budem sa decom. E to je isto jedna vrlo, vrlo velika a, a, a nedomica i neznanje. Jer kada ja kažem još uvijek korektivna gimnastika, još uvijek postoji strah. Moje dete nije za to, moje dete a, nije grbavo i slično. Koliko se može zapravo uh, korektivno? Vaš cilj, evo prvo to vi ste sada upravo naveli, dakle vaš cilj jeste da uh, osvestite prvo starije, tako je. Je tako, tako koji je. treba da obrate pažnju uh, na ove najmlađe, a pošto jeste prosvetni radnik, uh, dakle imate priliku, kao što je danas organizovana akcija jeste. u osnovnoj školi Sonja Marinković, da se obratite i toj mlađoj populaciji, odnosno samoj deci koje ste rekli, opterećeni su, uh, da počnemo od školske torbe, ali tu je druz, dru, uh, niz drugih uh, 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 ovaj, opterećenja kojima opterećujemo kičumu, pa mi stariji. Ovaj, nis, u svakom nis, nis slučaju, ali na njih treba, na njih možete Tako preventivno je. da, da delujete. E, tri faktora su, pazite, ja sad, ako Bog da sledeće godine završam tu jednu knjigu ko, ko o, na temu, bukvar korektivni granski će biti naslov, je radni naslov, i gdje razbijam tu famu i gdje se nadam da ću uspjeti da razbijem tu, tu, i tu terminološku odrednicu šta je kinesterapija, šta je korektivna gimnastika. Ovdje su tri faktora ključna. Roditelj, e, dete kao vežbač i ja kao korektor, ja kao, kao motivator. Znači, jako nastavnik, nastavnik, znači ja nisam kinesterapeut, pa želim sad ovdje da, da, da to raščistimo. Uh, ako roditelj ima sve sve tome, znači, ja, nema tu, uh, uh, mi nismo u prilici da sad sa decom uh, razgovaramo, dogovaramo, hoćemo li nećemo. Nema tu demokratisanja, pazite. Znači, dete je u obavezi, za zarad njegovog dobra, da dvežba. Znači, sad meni se to ne dopada, pa mislim, puno toga se ne dopada svakome od nas, pa moramo da radimo. A pogotovo kada je dete u pitanju zašto? Pa zato što to je to vreme. To je vreme za vežbanje, to je vreme za korekciju, to je vreme za usmjeravanje rasta i razvoja. Posle mi gubimo uh, mogućnost, odnosno smanjamo mogućnost za, za uh, uh, neki, neki pomak i neki valjan, valjan rezultat koji će mi omogućiti da normalno funkcionišem. Ovdje se ne radi o, o estetskom samo deficitu, nego, nego se radi o prvećoj koji je funkcionalno postoje problem za život, za, da budeš roditelj, da budeš majka, da budeš baka, deka i već u, svoj, u svojim godinama koje dolaze. Dakle, e, vreme koje, pred, a, koje, dete ima, to je vreme koje je, je, je idealno za korekciju. Vreme od 5-6 godina kada dete ulazi u školu, kada, kada ulazi u, u, u tu, u tu ajce, neću reći ništa ružno, tu stolicu koja je definitivno ne, neadekvatna, ali dobro, e, postoji sistem vežbice, postoji način da se to, koliko toliko koriguje. Jesi znači, nekoliko koliko toliko toliko nego zaista se puno radi da znači. se koliko može da se koriguje. Pa može, gledajte, znači govorimo, znači opet da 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 budem uh, jasan. Znači govorimo ovdje o prevenciji i govorimo o korekciji, znači nekih postronih uh, poremećaja koji su blag blage forme, znači to ne govorimo o bolničkom liječenju, ne govorimo o kifozama, skoliozama koji su 50 60 stepeni ili 100 stepeni. To je to je kinesterapija. Ja se bavim ovdje da sa blagim skoliozama, sa blagim kifozama, sa, znači sa uh, x nogama, o nogama, ravni stopom i slično u, u, u funkcionalnom stadiju. Kada ja mogu sa dobrim odabirom vežbice početi položati doziranjem i slično, da delujem, da, odnosno da vežba regali i deluju da, da da rezultat, da da jedan dobar osnov za, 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 za bilo koji sport posle. Mi imamo djecu koje su isto tako, to, o tome pričam često, uh, usvjereni rano, u ranu, ranu sport. I to je kao što je... Uh, prevelika pasivnost, odnosno, odnosno, ovaj, neaktivnost, tako isto i rano usmjeravljanje u sport donosi svoje probleme. Uh -huh. E sad, znači, šta je, bio, šta je moja, moja poruka, odnosno moj pokušaj da, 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 u ovom gradu uh, da ja sam u ovom gradu, ja nisam u, u ne znam ti gde, ja pokušam da u ovom gradu napravim jedan centar za korektiv Miransko. Ali, mislim, jednostavno nemam, nemam, nemam puno slušalaca da bi, da bi čuju da bi, da bi to nešto radili. Uh, ja sam pre par godina pisao neki projekat za lokalnu samupravu, da napravimo četiri punkta, četiri škole koje će biti nosioci programa za druge škole koje su po, po, po regionu, što ja znam, Matko Vuković za svoj deo škola, Kizorištan za svoj deo i tako dalje. I da ja i da ja i da ljudi koji se bavi ovom problematikom obučimo nastavnike i profesore i učitelje. Ja inače imam u okviru svog delovanja rada kluba akreditovan seminar za profesore koji, koji po Srbiji radim, koji držim. U Subodici naravno nisam održen jedan seminar. Zato što ne postoji interesovanje. Zato što ne postoji interesovanje ili, ili već sa drugo, ne znam. Ali te Twitteru nisam održao. Uh -huh. ovaj, I pokušavam da, odnosno pokušao sam tim projektom da animiram uh, tu vertikalu famoznu ovaj, uh, koja je zadužena za, za, za sport, za omladinu, za zdravlje. Ili ja nisam, ni, ja, ja sam sad korektni gimnazijski, ono kaže o, ministarstvo zdravlja, to nije naš. Kaže ministarstvo spo, o, o, sporta, to nije naš. Kaže ministarstvo ovoga, obrazovanja, to nije naš. A u stvari ja sam, ne ja, nego program je Dece. to je deči program, svi koji se bavimo decom je, je, je interes da taj program funkcioniše da živi, ali ne, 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 ne na papiru, nego da živi u, š, u sali. Razumete, znači, i to je, ja sam 99. Je bio predsjednik aktiva nastavnika fizičkog spitanje i pokušao se da ubacim ga kao tveti čas, pa nije prošlo i onda sam otvorio klub. Dakle, rad, moramo raditi, znači, sve ove, sve ove pretpostavke, sve ove pričice sa, sa, sa brojima, sve ove uh, uh, ja, jednostavno sam se umorio od svega toga i, i nemam namjeru više da čak ni da radim ta merenja zato što neću dobiti ništa novo. Znači to su, to su podaci koji su samo se umnožavaju zato što je e, najčešće kada dete ima određen problem, da li to ravna stopala, x ili noge, ili udubljeni grud ili bilo šta, kada je u pitanju kični stub, to nije samo jedan problem. Znači najčešće od, do sada u korak je, je oko, oko ljudi prošlo, došlo kroz taj korak moj, možda je bilo pet ljudi ili šest polazika, koji su imali samo jedan, deformitet. To je najčešće i drugi, treći, četvrti deformitet. Od ravnih grudi, od x noge, pa kombinacija, raz, razne kombinacije, razumete? Znači, to je nešto što zahtjeva zaista veliki rad, veliki trud. Znači, vrlo je, vrlo je, vrlo je teško i zahtjeva strahovito strpljenje. Jer tu je ključna stvar i strajnost rada. Mi ne možemo popraviti neku skoliozu za, za dva mjeseca. razumete? To, to je rad. Ja imam podatke, vi kažete da ste odustali od toga, ali podaci zaista jesu neke brojke koje ukazuju na, na veličinu nekog problema. Podata koji smo izdali na početku da 90% populacije u nekom trenutku svog života oseti bol u kičmi. <coughs> e, prema podacima Instituta za javno zdravlje Batut, 19,3% dece ima loše telesno držanje, a 15,4% ima deformitet kičmenog stuba. Dakle, to jesu podaci, jesu dovoljno velike brojke, da tako kažem, da treba obratiti pažnju na ovaj problem i treba u svakom slučaju raditi sa decom. E sad, kada govorimo o korektivnoj eh, gimnastici, eh, vi ste sada govorili o djeci, pominjali ste i eh, odrasle. Koliko zapravo kod nas, na primjer, odraslih može da se ispravi ukoliko postoji, naravno, neki blaži deformitet? Koliko može korektivnom gimnastikom i da li može? Ba, može, kako da ne gledate. Znači, eh, po postoji taj eh, to je takozvani taj strukturalni stadij, kada već pardon, ovaj kada je već u pitanju odrasla osoba, znači gdje je došlo do završetka rasta i razvoja, na kost, kao kost ne možemo previše utičemo, ali možemo na te mekane strukture, na mišiće, na ligamente, na tkiva, na, na, na tu potporu koja će smanjiti bol. Ja imam grupu od, 7 i 8 sati već, u većnim satima, odnosno od 19 19.20, program je o sebi, naziv se o sebi, okretnost, snaga, elastičnost, brzina i izdržljivost i Pasite, kada mi kaže jedna gospodja, Ljubu, hvala ti što postojiš. Posle silih nekih terapija, nekog, nekog, nekog čiribu, čiriba lečenja, posle desetak treninga, kada je se lepo taj mišić istegao, kada je se lepo taj mišić usperio, ojačao, izbalansirao, žena znači, je ostatila olakšanje. Znači, tu je vrlo jednostavna stvar. Kada kaže vrlo jednostavno, to znači da mora se raditi. Znači, vi, vi kao mlada gospođa, žena, devojka, mama, baka, deka, imaju svoje mjesto u korektnom radu. Znači, to uopšte nije nije samo, korektiv, samo, samo deformitet, razumete? Znači, Novak Đoković, čovjek koji je o, svetlost u ovoj, ovoj zemlji i, i ovom narodu, radi korektivnu gimnaziju, razumete? Znači, desetobojac radi korektivnu gimnaziju. U kom segmentu? U vežbama istezanja, u vežbama snage, u vežbama povećanja u objema pokreta, u nekim novim motoričkim kretnim navikama i slično. Znači sve je to korektiv gimnastika, samo što mi smatramo da je to nešto što je ono, van, van nas. E, danas su bili komentari dece e, isto interesantni u tom, u tom smislu da e, teško je prihvatiti i e, ono se prepoznati sebe. Jedan mali došao i kaže, ja vidi ovo, vidi ovo, a u stvari vidi sebe. X, X noge, malo malo buc, pa su dečeljade sa X nogicama i, po, i pogleda sliku, pa se, znači on se, on se e, uhvatio slike, svoje slike. Ali ne, nisam ja to, nego to je, to je kao onaj drug naš iz petog šest. Da, dakle, zapravo je tu, kod, kada govorimo o dečijem uzrastu, bitno da roditelj prepozna, pa da ono o čemu ste pričali, je. prosto jedan disciplinovan rad na tome da se dete natera za njegovo Tako. dobro da e, vežba, a mi stariji moramo sami o sebi. Pazite, dogoditi, pa znači, raču, sve dok treba rasti razvoj. Mi, znači, Ta rastu, rast raste, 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 nega krivulja raste u, na, na, gore, a posle idemo na dole. Mislim, biologija čini svoje, naravno mi starimo, ali, ali e, nikada nisam imao ove godine koje danas imam. I naravno da ja u ovim godinama moram da prilagodim vežbu sebi. I, e, suština je u tom idealnom pristupu, razumete? Ja imam gospođu profesorku koja je u penziji koja kaže bolje se osjećam sad nego sa 25 godina. Pa mislim, ja ne moram više ništa raditi u životu, no imam, imam nju, imam još par klinaca koji su napravili sjajne rezultate, sjajnje pomake, a do sada niko nije, nije prošao kroz korak kada nije imao pomak. Pa Razumete, Znači, i nema tu, tu ništa nije uh, realno, tu ništa nije uh, skriveno. Ja pravim idealne programe, u, a u svojoj bazi uh, vežbice imam oko 2000 vežbice, paste. To bogatstvo, mogu da kažem, otvorno, jasno i glasno, da ne vrlo niko ima u svijetu. I znači, program prilagođavam mogućnost, mogućnostima. Uh, vežbao, nije vežbao. Star, mlad, dete, devojčice, dečak, sportista, sportista, teniser, futbaler i već šta. Uh -huh. uh, napravimo to kontrol merenje i onda na osnovu tih informacija, na osnovu tih uh, pokazatelja se pravi program. Znači čovjek koji je u 50-ih godinama, uh, zašto bi, to jeste u mojim godinama, zašto bi sad bio van uh, uh, neke igre, van, van života, jel? ili bakica od 70 godina ili, ili zašto, razumijete? Pa mi pogledajte na zapadu, ljudi funkcionišu normalno i sa, samo je bitno da a, te godine koje ima da dobro nosi. To je suština. Znači, ja više nemam potrebu da budem, ja se bavim odbojkom, znači ja više ne mogu naravno raditi ni, ni 3% od onoga što mogu raditi nekad. Ali mogu da radim sad ono što treba da radim sa, u godinama u kojima sam. A kada uh, govorimo o, o samim časovima fizičkog vaspitanja, uh, vi jeste profesor fizičkog vaspitanja uh, i radite je li tako, u školi ne. sa decom. Ne radite ne, u školi ne, sa decom. Uh, ali dali, da li po da. vašem mišljenju, uh, uh, da li su dovoljni ti časovi fizičkog vaspitanja da bi se na neki način ipak, da bi deca osjetila taj boljitak? Uh, uh, ja uh, ja škole, sam izašao iz škole 99. kad sam napravio klub, zato nisam više u školi. Ovaj, uh, tri puta je neka, neka, neka mera optimalna merica. Što ne znači da i četiri, pet puta nije, nije dobro. E, znači, sa tri puta mi, mi već možemo da da a, posle određenja izvrstvog vremena, posle tri, tri, tri četiri meseca vežbanja, da dobimo prvi rezultate. Da već dete e, dobija svoj karton i to je sjedna stvar. On pogleda svoj, svoje početno stanje, svoje inicijalno stanje i posle sledećeg prvog kontrolnog merenja vidi brojeve. Jer brojevi su dovoljno snažni. Ako imamo krivinu, kako govorimo o, o, o skoliozi, neku desnu, torakalnu krivinu sa krivinu, 15-20 mm, posle prvog merenja on dobi, dođe na neki 12-13-10, zavisno su jeli opet od slučaja slučaja, i njemu je jasno da je 20 uh, bilo veće od ovih nekog, nekog novog broja koji je 13-14-15. I što je motivirajuće. I uh, na osnovu novih tih informacija se pravi novi program. Uh, I ne može biti dosadno, pasite, znači, uh, uh, toliko, toliko takav jedan širok repertoar vežbica sa koje kakve rekvizitima koji su interesantni i nama, amatorima, i deci, i m, ja kažem, ja, ja imam zadovoljstvo da, da, da radim posao koji volim, znam i, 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 i uživam u njemu radeći svaki put. A tako isto i moji moj, moj polaznici. Znači, to je jedno... jedno uh, jedan prostor koji nam omogućava da, da ponovno budem radostan, da imam samo poverenje, samo upoznanje u sebe. Pazite, mi smo danas pritisnuti sa svim i svačim i sad još ako, ako imam bol, pa onda sam gotov. A bol je definitivno reakcija, onda sam posledica uh, nekog poremećaja, nekog problema koji vučemo još iz detinstva. A kada govorimo o deci, dakle i o školi, jel vi mislite da je dovoljno ta tri časa da oni koje imaju, pa, gledajte, ne sad da, konkretno, dakle, da. ali uopšte na njihov e, čitav razvoj? Nije dovoljno, pa definitivno nije dovoljno, zato što je specifičnost speci, speci, uh, deteca i njegovog odrastnije sedenje, je učenje, je škola, je, u ovo vreme, pogotovo sad kompiter, znači bilo kuda, stolica je svuda, <laughs> nije kiki nego stolica, razumete, dete previše sedi. Znači, mi, mi smo uh, u, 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 ovo, u ovom vremenu u kome jesmo, sa našom decom i, i, i zaista u problemu kada govorimo o, o, o aktivnostima, o, o vanjskim, spoljnim aktivnostima, o terenima na polju i sl. Znači mi toga, nažalost, ako imamo te terene, mi ih ne koristimo dovoljno. Tako da moja preporuka, naravno, bilo bi dobro da svaki dan da imamo čas fizičkog spitanja. Evo to radi već u Mađarskoj rade, znači već u nekim školama van se radi, da se svaki dan ima čas fizičkog spitanja i to ciljan čast. To je znači ciljana vežba sa ciljanim programom, znači mi imamo pro problem i, i, i ova tri časak pitanje kako se organizuju. Ako je broj izostanaka takav kako je neke podaci bili tamo stotine hiljada časova se gubi, pa to je stravič. Ko radi onda fizičko spitanje? Tri časa jedna kamoli sad... znači mi možemo staviti pet časa ako nemamo sale. Evo znači, pogledajte subac koliko sale imamo za fizičko spitanje, koliko opremljenih, ajde koliko toliko opremljenih, ali ne, razumete, čak, čak i to nemamo. U tom smislu je i novina u, u zakonu tom, ove godine da, je, da su škole u obavezi osnovni i srednji da organizuju sportsku nedelju kako bi se sport približio, jer je druga stvar sada nemogućnost možda roditelja da svoje dete upišu a, na neku, da, uh, neki, neki klub ja. ili da se dete bavi sportom, a kao što ste rekli, dakle, nemaju ni sve škole mogućnost da sport izdaje pa, čas na drugi način. Pa, opet, se, opet se radi o, o neposljenju sistema, pa ste, sve ovo mi radimo, ajmo danas, radna nedelja, odnosno sportska nedelja, u ponedljak već zaboravimo da, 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 da Razumete, Znači, ako ne postoji kontinuitet u vežbanju, pa kao i u učenju, pa kao i u hrani, pa se kao što mozak kaže, e, gladan sam, pi vodu, biju, jedi, tako isto svaki dan ima potrebu za, za vežbanje. Mišić svaki dan kaže, pokreni me, istegni me, prokrvi me, razumete. Ako toga nemamo, mi, mi onda dolazimo u fazu uh, nekih bara u nekom delu tela, u nekom segmentu i onda pojava bola, onda dolazi neki spazam, nešto ovo, nešto ovo i to se onda komplikuje. I onda mi u jednom trenutku, puf, i kaže neko, kad se nešto desi ružno, ovaj, odjednom je pao. Pa nije odjednom. To se sabiralo. To ima kumulativna efekt. Ima. Znači, to što mi radimo, isto pozitivno, ima kumulativna efekt da trajimo. Ima isto i druga strana, ona negativna strana ako ne radimo, pa se odjednom, kao, kao odjednom se nešto skupljamo. Nije odjednom čovjek, što je 50 godina, čovjek ima bez kretnje, bez vazuha, bez mogućnosti da, da, da raširi sva pluća i da nahrani taj mišić. Mi moramo kolabirati. Hvala, gospodine. Hvala vam, gospodine Stanko. Hvala